Hvala našem Fiki na ovom prilogu i molim vas, pazite gdje se parkirate. U nastavku ćemo do Danilovgrada. Inače, ova opština je dobila internacionalnu nagradu pod nazivom Global Local za 2020. godinu, koja predstavlja priznanje najboljim lokalnim zajednicama za kreiranje dobrog ambijenta za razvoj preduzetništva u srednjoj i jugoistočnoj Evropi. Tim povodom javlja nam se Darko Mrvaljević, koordinator projekata opštine Danilovgrad. Darko, dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Šta je Danilovgrad kvalifikovalo za ovakvu nagradu i koliko to vama znači? Pa prije svega međunarodna nagrada i priznanje najboljim lokalnim zajednicama za kreiranje dobrog ambijenta za razvoj preduzetništva u srednjoj i jugoistočnoj Evropi je prestižna nagrada koja je još jedno priznanje za lokalnu upravu, za Danilovgrad, za kreiranje dobrog poslovnog ambijenta, po čemu smo bili prepoznati i u prethodnom periodu. Naravno, u kontinuitetu unapređujemo taj ambijent. Rekao bih da smo i krajem 2020. godine dobili međunarodni sertifikat za povoljno poslovno okruženje koji je regulatornu reformu, unapređenje lokalnih procedura, smanjenje. Tako da smo u kontinuitetu kroz više puta i priznanje i pohvale od strane Privredne komore, Unije poslodavaca, zvaničnika, delegacija, zaista kreirali jedan povoljan biznis ambijent koji svoje posljedice naravno ima i na povećanje zaposlenosti, ali i na unapređenje kvaliteta života građana. Sama nagrada će se dodijeliti u Dubrovniku, trebalo bi plan je u maju mjesecu, opet zavisit će to od epidemiološke situacije, ali rekao bih da će to biti dobra prilika da se Danilovgrad predstavi na više zvaničnih konferencija koje će tim povodom biti organizovane, kao što su regionalni summit preduzetnika, Međunarodni forum investitora, konferencija gradova, opština i regija i konferencija poljoprivrede u 21. vijeku. Sve to će biti prilika da prezentujemo naš poslovni ambijent i da na neki način zainteresujemo međunarodne investitore da upravo svoj novac ulože u Danilovgrad. Koliko se inače iz budžeta opštine Danilovgrad izdvaja za podsticaje lokalnom stanovništvu u cilju bavljanja preduzetništvom i kakvi su planovi za ubuduće s obzirom da se suočavamo sa koronom koja je poremetila dosta toga? Pa Danilovgrad je prepoznat kao mjesto gdje su najniže komunalije koje krasi brza administracija i kvalitetna prostorno-planska dokumentacija. Sve je to osnov za razvoj preduzetništva i za nove investicije. Naravno, pomenuo sam regulatornu reformu i to radimo u kontinuitetu. Nedavno smo smanjili članski doprinos privrede, smanjujemo administrativne takse, omogućavamo plaćanje komunalije u ratama. Ovdje bih se osvrnuo i na podršku privredi tokom pandemije, kao što ste i rekli, da smo mi kroz jednu značajnu odluku za naše privrednike u Danilovgradu smanjili namete, odložili plaćanje fiskalnih prihoda opštine ili oslobodili od plaćanja. Sve to generalno u 2020. godini imamo uticaj negdje oko 450.000 eura podrške našoj privredi. Također u 2020. godini ukupno na teritoriji naše opštine investirano je oko 37 miliona eura, a u unapređenje konkurentnosti privrede 18,1 milion, od čega privatni investitori negdje malo preko 17 miliona. Dakle, kada imamo taj podatak da privatni investitori ulažu u Danilovgrad, onda je to dobar pokazatelj kvalitetnog i povoljnog poslovnog okruženja. Darko, hvala na... Ja bih možda ovdje pomenuo samo najznačajnije. Hipermarket Voli 5,5 miliona, HIF Oil benzinska pumpa negdje oko milion eura, prodajno-distributivni centar 1,38 miliona eura, podrška poljoprivredi kroz odvajanje ministarstva i opštine 1,7 milion. Podržali smo i žensko preduzetništvo i ono što ćemo raditi u buduće je da pratimo razvoj infrastrukture prije svega. Tu je značajna izgradnja bulevara Podgorica Danilovgrad vrijednosti 29 miliona eura. Radovi na Martinićkom putu, njegovoj rekonstrukciji 3,6 miliona eura. U toku su radovi na hotelu Zeta 2,8 miliona eura. Dakle, sve to omogućava da imamo stopu nezaposlenosti u kontinuitetu ispod državnog prosjeka, a naravno ono što je prije svega interes opštine, to je otvaranje novih radnih mjesta za naše sugrađane. Darko, hvala na ovom uključenju.